Današnjoj skupštini povjerilaca prisustvovali su i predstavnici turskih firmi Soltist i Sariel, koji su potvrdili da su spremni za kupovinu fabrike u stečaju, ali su odbili da uplate obavezan zakonski depozit od 50.000 maraka. Upravo je to uslov i za učešće na licitaciji. Ako žele ponovo da učestvuju, imaju šansu. Početna cijena je baš to, njihova ponuda koja je bila na 5 miliona i 100 eura, 10 miliona kajena. Vidjet ćemo, za 20 dana će ta biti licitacija i onda ćemo znati da li će se oni javiti. Jednostavno se mora zaključiti da svako, pa i strani investitori, moraju poštovati jednostavno zakone Bosne i Hercegovine i zakone naših entiteta i moraju uvažavati naš pravni sistem, te lično smatram da niko ko to ne poštuje ne može biti ozbiljan kupac. Nastavlja se igranka bez prestanka. Sve se radi da se što više prolongira rok za prodaju fabrike. Ostaje nam jedino da budemo uporni i dalje se borimo, kažu radnici. Najbolji ishod bi bio da ovi ljudi uzmu po ovoj ceni koju su ponudili, mada opet pribojam se da oni to vide da mogu da dobiju jeftinije. Opet se pojavljuju neki koji bi da to uzmu džabe bez para. Sa šta će biti, vidjet ćemo. Nadam se jednom minimalcu što se tiče radnika, jednoj minimalnoj cifri, jednoj socijalnoj pomoći. To je socijalna pomoć za 50 do 100 hiljada maraka koji ima svaki radnik i više. Računam o to što će da bude, to je jedna socijalna pomoć. Priznata potraživanja povjerilaca šećerane iznosi oko 16,2 miliona maraka. Za kupovinu su, pored turske firme, ranije bili zainteresovani i jedna firma iz Vijetnama, koja je odustala prije decembarske skupštine povjerilaca, kao i Goran Vajkić, čija ponuda nije dobila ni jedan glas povjerilaca.